Zdrži vojne. Evo ga, Trifun. Za Trifun. Jedna, tre. Ne, da. Trifun i Živojin piju. Zapadna Srbija plaće. Zato je propao. A firma ni pet ni šest u bankrot. Deda nije propao od alkohola, ni zato što je bio oduševan čovjek. Deda jeste bio oduševan čovjek. Bog da mu dušu prosti. Ali je i pio. A mi? Mi radimo sa kriminalcima. Sram nas bilo.